Novogodišnji turnir Bečej 2024 u malom fudbalu polako ali sigurno ulazi u svoju završnicu. Podsjetimo, ovogodišnja tradicionalna sportska manifestacija startovala je krajem decembra prošle godine, a danas i sutra odigravaju se polufinalne i finalne utakmice. Polufinalne utakmice veterana i seniora počinje prva utakmica u 7 sati, znači u 19 časova. Prva utakmica veterana, druga utakmica posle 45 minuta i onda nastavljamo sa prvom i drugom polufinalnom utakmicom seniora. Kraj turnira očekujemo u četvrtak gde će se svi boriti za pehare za osvojena mesta. U toku višenedeljnog odigravanja na parketu sportskog centra odigrano je blizu 150 utakmica. Seniori su do sada odigrali 55 mečeva, veterani 28, dok su najmlađi sportisti podeljeni u tri generacije sa po 8 ekipa odigrali oko 60 utakmica. Ove godine smo imali 26 seniorskih ekipa i 9 veteranskih ekipa i 24 ekipe u tri različite kategorije dečjih selekcija, znači radilo se o 2007. i 2008. godištu, 2010. i 2011. i o 2012. i 2013. U kategoriji 2012. osvajači su bili ekipa iz Mula, u kategoriji 2010. je Picante Pizzeria iz Srbobrana i u 2008. su osvajači momci, potpisivali su se kao fudbalski klub Jedinstvo Bačko Petrovo Selo, ali su iz pretežno momci iz TSC-a. I svima njima mi čestitamo ovom prilikom. Moram da naglasim da se ti turniri ne igraju u sistemu fudbalskih klubova, nego se sami deca organizuju, da li sa roditeljima ili angažuju nekog trenera, čisto da bude neko stariji uz njih. I to je negde smisao našeg opštinskog tradicionalnog turnira već niz godina, da se deca u istom sistemu takmiče kao seniori i veterani. Na turniru su učešće uzele ekipe iz Bečeja, Kikinde, Temerina, Novog Sada, Sente, Bačke Topole, Subotice, Beograda, Mola, Bačkog Petrovog Sela, Radičevića, Bačkog Radišta i Novog Bečeja, a ono što je kuriozitet novogodišnjeg turnira jeste da su sve ekipe dobro poznate jedna drugoj i da uvek i vrlo rado učestvuju na ovom takmičenju. To je draž ovog našeg opštinskog turnira, da je iz godine u godinu nam se iste ekipe vrate. To je dokaz da u saradnju sa Kancelarijom za mlade i opštine Bečej radimo dobar posao sa sudijama koje ne menjamo. Znači ništa ne menjamo, samo dobro prenesemo iz godine u godinu i očigledno je to neka tendencija da i sledeće godine ponovo organizujemo. Imamo tu medicinske sestre, lekare, sve je angažovano na visokom nivou, za sve smo se potrudili. Svi su, da kažemo, iz opštine, iz doma zdravlja, svi su nam pomogli, svi, što se kaže, zajedno, saradnici moji, Čikaraka, bez koga ne može da prođe turnir, znači bukvalno ono što je bilo prošle godine sve smo samo preneli ove godine i to je recept za uspeh. Kako ističu organizatori, veliku zahvalnost duguju predsjedniku opštine Bečej doktoru Vuku Radojeviću i članu opštinskog veća za sport, omladinu i turizam Danetu Mandiću, bez čije podrške i pomoći ovaj turnir ne bi bio na ovako visokom nivou kotiran, kako u našoj pokrajini, tako i u regionu. Za kraj podsjetimo još jednom sve ljubitelje sporta, a posebno fudbala i fucala, da večerašnji polufinalni mečevi počinju u standardnim terminima od 19 časova. Pozivam ljubitelje, gledaoce da dođu, da podrže u što većem broju, ali hvala publice ovom prilikom da im se zahvalim. Poprilično lepom broju su dolazili i grupne faze pratili. Voli publika, ima svoje miljenike, konstantno se za nekog navija u stvarno nekom fair play duhu. Nisu se, evo, javno da kažem, čule ni jedna psovka, uvreda na račun neke ekipe, na račun nekog igrača. Sve pozdrave na kraju utakmice i stvarno, znači, bukvalno ne mogu biti zadovoljniji.